U povodu otvaranja predstavništva ambasade lokalne demokratije Barcelone u Sarajevu, visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu Carlos Westendorp uručio je nagradu Evrope organizaciji mladih Bosne i Hercegovine Nešto više. Gospodin Westendorp je tom prilikom rekao da će i dalje pomagati Bosnu, jer narod Bosne to i zaslužuje, i dodao. Mislim da je problem koji je uzrokovao rat kojeg većina populacije nije bila ni svjesna. A susreo sam se sa mnogo ljudi koji ne shvataju zašto se dogodio. U tome što je mala grupa ljudi uzrokovala ovaj rat. I ti ljudi se moraju ukloniti sa vlasti. To možete uraditi samo vi, mladi ljudi ove zemlje. Dok se ne pojavi nova generacija političara, neće biti konačnog rješenja u ovoj zemlji. Leila Kapo, predsjednica ove organizacije, još jedanput je izrazila zahvalnost OBN-u, ističući veliku podršku ove kuće pri realizaciji projekta. Da podsjetimo, na centralnoj manifestaciji održanoj u Barceloni u septembru ove godine, video u produkciji OBN-a dobio je veliku nagradu Grand Prix Evrope. Obraćajući se danas prisutnima, reditelj Benjamin Filipović dodao je. Ovaj projekt govori o tome, govori o kompetencijama, i govori o željama mladih ljudi, da kao što je gospodin Westendorp rekao, remove dead people from the office, to razumijete sve. Ja opet sad želim svako dobro ovom, with or without you, ja. Ja želim svako dobro ovom projektu ovdje i nadam se da ćemo buduće srađivati skupo s vama. Hvala. U godini koja je proglašena kao godina borbe protiv rasizma, ksenofobije i nacionalizma, nagrada dodijeljena mladima najbolje pokazuje za kakav život su se oni opredijelili. Da se podsjetimo još jedanput na nagrađeni spot.